Odbojkaši Vojvodine plasirali su se u četvrtfinale Kupa Srbije, pošto su u Novom Sadu pobedili tim Novog Pazara sa 3-0 u setovima 25-12, 25-15 i 25-14. Domaćina su do triumfa predvodili Lazar Bajandić sa 15, Luka Stanković sa 14 i Andrej Rudić sa 12 poena. Najefikasniji u ekipi Novog Pazara bio je Samet Prušević sa 8 osvojenih poena. Meč u velikoj sali Sportskog i poslovnog centra Vojvodina trajao je 59 minuta, pratilo ga je oko 100 gledalaca. Trofej u Kupu Srbije brane odbojkaši Beogradskog Partizana.